Nacrt zakona o pružanju besplatne pravne pomoći i zakona o uslugama pre svega nije u skladu sa Ustavom koji predviđa da ovu vrstu usluge pružaju isključivo advokati i službe pri lokalnoj samoupravi, zaključili su lokalni i advokati iz Zaječara na tribini na Pravnom fakultetu u Nišu. U zakonu o besplatnoj pravnoj pomoći osim advokata za pružanje besplatne pravne pomoći uključeni su i udruženje građana, uključeni su pravni fakulteti, uključene su nevladine organizacije i mi smatramo da na taj način se radi da se nezavisnost i samostalnost advokature urušava, a zagarantovano je kako zakonom o advokaturi, tako i Ustavom. Što jedino advokatura kao nezavisna i samostalna služba može da omogući poštovanje ljudskih prava u smislu pružanja stručne, kvalifikovane pravne pomoći, a da pri tome to bude nezavisna u odnosu na državu i nezavisna u odnosu na bilo koje druge eventualne strukture u društvu. Ne možemo se pozivati na direktivu Evropske unije, obzirom da direktiva nije naredbodavna, već predstavlja uputstvo kojim treba ići radi usklađivanja nacionalnih propisa sa pravom Evropske unije. Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći usvojen je u Bugarskoj 2006. godine, godinu dana ranije pre njenog učlanjenja u Evropsku uniju. Za ovu vrstu usluge koju pružaju visoko kvalifikovani advokati preko tamošnjeg nacionalnog biroa, zainteresovan je sve veći broj socijalno ugroženih građana. Besplatna pravna pomoć u Bugarskoj se razvija isključitelno uspešno. Kaže, sistem pravne pomoći u Bugarskoj se razvija jako uspešno. И тя е определена като един много добър и моделен, модерен модел за правна помощ. И смятра се като един веома модерен и успешен модел опружане правна помощ. Който ние взимствахме от Холандия. Кой сме ми позаймили от Холандия. O daljem postupanju u vezi spornog nacrta advokati Srbije odlučit će na zajedničkoj konferenciji koja će biti održana 25. februara u Beogradu.